Pa veoma je lepo raditi sa talentovanom i ambicioznom decom. Oni imaju jasno postavljene sve ciljeve, tačno znaju šta žele, imaju mnogo interesovanja, bave se prirodnim naukama, ali ih interesuju i društvene nauke i jezici i veoma su, umeju lepo da se organizuju, što je mnogo bitno za svaki posao, umeju da odrade sve što treba. I tako da je prosto pravo zadovoljstvo raditi sa njima. Mi smo ovde zbog izuzetnog uspeha na republičkom takmičenju iz matematike. Tako je, oni su postigli izuzetne rezultate. Najpre našu školu je predstavljala ekipa od petoro učenika. Iz drugog razreda išli su učenici Marko Stojanović i Ljubica Mladenović, iz trećeg razreda učenik Vlada Vasić i iz četvrtog razreda Aleksa Stefanović i Aleksa Stojković. Marko Stojanović je osvojio drugu nagradu, Vladan Vasić je osvojio treću nagradu, Aleksa Stefanović je osvojio takođe treću nagradu na državnom takmičenju i Aleksa Stojković je državni prvak, on je osvojio prvu nagradu i plasirao se za Srpsku matematičku olimpijadu. Dakle, takmičit će se u kvalifikaciji sa učenicima matematičkih gimnazija najbolje plasiranih, to je kvalifikacija za Međunarodnu matematičku olimpijadu. Ja mogu samo da kažem svaka čast, ali da li postoji i sigurno postoji neki specijalan program po kojima one rade da bi se plasirale na ovakvo takmičenje? Pa, radi se o tome da je to rad koji, to nije neka posebna priprema specijalno za ovo takmičenje, to je priprema koja traje više godina. Oni su se takmičili još od osnovne škole, to su takmičari višegodišnji, svi su iskusni takmičari i oni rade svakodnevno, tako da njihov uspeh je posljedica njihovog talenta i njihovog rada koji je uložen u to. Ali kažem, to nije direktna priprema samo za ovo takmičenje, to je rad koji traje više godina. Kakve su vaše prognoze za njihovo dalje takmičenje, školovanje uopšte? Pa mislim da neće imati nikakvih problema, naprotiv, oni su sposobni i bit će im veoma lako da se uhvate u koštac sa predmetima i zahtjevima koji se od njih očekuju nadalje.